Ruski istoričar i akademik Jelena Guskova ocijenila je da Srbi odavno drže front protiv ofanzive Zapada na Rusiju, te da su oni jedini na Balkanu koji idu protiv struje, i to zahvaljujući čvrstom stavu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, čiju patriotsku poziciju Moskva visoko cijeni. Guskova je navela da su se mnogi slovenski narodi već pomirili sa sudbinom poslušnih robova, neki još pokazuje neposlušnost, ali stalno se osvrću na zapadne gospodare, kolebaju se, pa zato drhte od svakog uzvika. A samo su Srbi u Republici Srpskoj tvrdoglavi i neumoljivi, rekla je za Crnu Guskova, koja je i senatora Republike Srpske i inostrani član Srpske akademije nauka i umjetnosti. Izgleda, kaže, da su oni jedini na Balkanu koji idu protiv struje. Ali znamo da će uskoro ova svjetska struja promijeniti, raspasti se na male potoke i uskoro potpuno nestati. A put koji je izabrao čvrsti srpski narod dovešće ga do potpune pobjede, naglasila je Guskova. A prema njenim riječima to se sve dešava zahvaljujući patriotizmu predsjednika Dodika, njegovoj nepokolebljivoj volji i čvrstom stavu da je samo takav put ispravan u teškim uslovima sveopšteg haosa. Sve buduće generacije Srba bit će ponosne na taj izbor, i to ne samo u BiH, nego i u Srbiji, Crnoj Gori i drugim zemljama, navela je Guskova. A kada se cijeli svijet ustrijemio protiv Rusije, istakla je Guskova, a predsjednik Srpske ne odstupa od svoje pozicije prijateljstva s Moskvom i Minskom. Njegovi susreti sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom su redovni, stabilni i izuzetno važni za obje strane. Tokom posljednjih susreta u Kazanju oba predsjednika su potvrdila da su razgovori na visokom nivou, ne samo stalni, nego i konstruktivni, rekla je Guskova. Ona je ukazala na to da Moskva visoko cijeni patriotsku poziciju Dodika i zato je odlikovan ruskim ordenom Aleksandra Nevskog za veliki doprinos razvoju saradnje Rusije i BiH i jačanje partnerstva sa Republikom Srpskom. Prema mišljenju predsjednika Srpske, to će dati snagu srpskom narodu u Republici Srpskoj. Dodik razumije misiju Rusije u ovom složenom istorijskom trenutku, navela je Guskova. Ona je istakla da i Rusi shvataju značaj istorijske misije Republike Srpske, koja je spremna da predvodi front onih koji teže promjeni politike i ciljeva Evropske unije, koja ne uvodi sankcije Rusiji, ne želi da uđe u NATO i podržava borbu protiv nacizma. Zajedno smo nepobjedivi, poručila je Guskova u izjavi za SRN. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik predvodio je delegaciju Srpske u višednevnoj posjeti Ruskoj federaciji, gdje se sastao s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Delegacija Srpske prethodno je boravila u Bjelorusiji, gdje se sastala sa državnim vrhom na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom.